Idemo dalje sa našim programom, poštovani gledalci. Kao što sam već rekla, koleginica Jovana Jovica ovoga trenutka nalazi ispred službe hitne pomoći. Ona će razgovarati sa doktorom Milanom. Koliko vidim, Jovana, dobar dan. Dobro jutro, poštovani gledalci, ponovo. Ja se trenutno nalazim ispred hitne pomoći. Sa mnom je doktor Milan Aleksić, koji će nam nešto više reći o samim intervencijama koje su ih zadesile tokom vikenda i o uticaju vremena zapravo koje utiču trenutno na ljude. Ovo nestabilno vreme, prelazak iz kiše i oblaka u sunčano vreme. Dobro jutro, doktore, kako ste pre svega? Dobro jutro, dobro sam, evo, radno. Od jutros, što se tiče tog pitanja koje ste mi postavili, u suštini ove temperaturne razlike i ovo nekarakteristično hladnije vreme za juni, ovi kišni dani itekako utiču pre svega naše hronične pacijente i starije osobe. Uglavnom, najviše na osobe koje imaju problema sa kardiovaskularnim sistemom, pa najčešće u ambulanti su nam se javili ljudi koji su se žalili na glavobolje, mučninu, nestabilnost, nagone za povraćanje, to je sve posle toga, jer se radilo o hipertenziji. Neretko su nam se javljali i ljudi koji su imali problema sa naglim padom krvnog pritiska, radilo se o hipotenziji, a simptomatologija je bila slična. Pored toga, ovo vlažno vreme, tačnije povećana vlažnost vazduha, utiče na to da smo dobijali česte pozive i pacijenata koji boluju od bronhijalne astme, koji nisu uspevali pored svoje hronične terapije da ublaže to gušenje koje su osjećali, pa smo mi morali da ordiniramo dodatnu parenteralnu terapiju. Pored toga, znači, pošto trenutno je proleće i koncentracija alergena u vazduhu je povećana, često imamo i alergijske reakcije. Znači, generalizovane, radi se, na primjer, često nam dolaze pacijenti ambulanti sa urtikarijom ili sa nekim generalizovanom ospom. Pored toga, često se javljaju pacijenti zbog ujeda insekata, najčešće su to pčele i stršljeni, a sve veći broj ljudi koji se javljaju u ambulanti zbog ujeda krpelja. Eto, to su uglavnom najčešći slučaji sa kojima se mi susrećemo u neko proteklo vreme u našoj ambulanti. Neka preventiva, šta savjetujete? Kako da se ljudi zaštite? Pa sad, kad krene ovo toplo vreme, znači, najveći akcenat generalno treba da se stavi na hidraciju, tačnije na dovoljan unos tečnosti, zato što sad kod ovih toplih dana generalno mi težimo k tome da se telo oslobodi viška toplote i da bude u nekom balansu, i zbog toga dolazi do povećane evaporacije, tačnije gubitka tečnosti, i onda može doći do dehidratacije, generalno i do naglih padova pritiska, tako da ja bi tu najviše savjetovao da se uzima dovoljan unos tečnosti. Pored toga, neka dijeta koja treba da se bazira na nekoj lakšoj ishrani, tačnije da se bazira na unosu voća i povrća. Pored toga, neka umerena fizička aktivnost, znači neke šetnje, i da se izbegava izlaganje suncu u periodu od 11 do 17 časa. Hvala vam, doktore, najlepše. Toliko za ovo uključenje. Čuli ste, poštovani gledalci, znači pojačan unos tečnosti, lagana ishrana, znači unos voća i povrća. Toliko za ovo uključenje. Radio televizija Vranje. Jovana, hvala ti na ovom uključenju. Hvala doktoru Milanu iz službe hitne pomoći. Eto, čuli smo kakva je situacija. Polenske alergije, to je nešto što je aktuelno ovih dana. Čuli smo savete lekara kako da se ponašamo.